Drago mi je da nosimo titulu Evropskog grada šuma i da jubilej 30 godina postojanja Evropskog šumarskog instituta obeležavate u Novom Sadu. Ova privilegija nam stvara i obavezu da i dalje radimo, da ulažemo u očuvanje životne sredine i da povećavamo iz dana u dan zeleni fond. Puno ulažemo u zelenu infrastrukturu, u povećanje kvaliteta životne sredine i kvaliteta života naših sugrađana. Po proceni imamo 38% urbanog dela grada Novog Sada pod zelenilom. Novi Sad je tokom 19. i 21. jula imao nezapamćeno nevreme, gde je više od par hiljada stabala oboreno, a u jednom danu u prirodnom dobru Begečka jama ostali smo bez 200 hektara površine koje su bile pod šumom. To je nešto što moramo u budućnosti da obnovimo. Očekujemo da tokom jeseni grad Novi Sad bude imao jednu veliku akciju sanacije celokupnog zelenog fonda pod nadzorom struke koja će nam tačno dati kada, šta i gde ćemo saditi.